Kašalj, glavobolja, temperatura, simptomi su sa kojima se Nišli ovih dana javljaju lekarima Doma zdravlja. Neki od njih boluju od gripa, ali najveći broj pacijenata javlja se lekarima sa respiratornim problemima. Skoro pa 30% u ordinaciji lekara opšte medicine su akutne respiratorne bolesti u pitanju. Juče i prekjuče na dežurstvu takođe je bilo i više od pola pacijenata sa takvim tegobama i simptomima i pogoršanjima. U Domu zdravlja kažu da je važno da se svi oni koji osjećaju slabost ili imaju neke od pomenutih simptoma obavezno jave lekaru i da ne pokušavaju da se sami leče, da se bolest ne bi iskomplikovala. Ko je oboleo, najbolje bi bilo da ostane na kućnom lečenju i za pregleda lekara, da odmara, da ne radi i da naravno zaštiti sve ostale sa kojima bi mogao da dođe u dodir. Mi otvaramo bolovanja svakome ko radi u nekom, da kažem, u javnom sektoru, sa decom i slično, na taj način sprečavamo eventualno dalje širenje infekcije. Što se gripa tiče, Domu zdravlja uglavnom se zbog gripa javljaju pacijenti koji nisu prošle jeseni primili vakcinu. Mi ovako gledajući sastav svojih pacijenata i pitamo jeste vakcinisani, uglavnom je odgovor nisam i prosto oboljevanje je povećano, pa i dobne grupe sve, i mladi od 30 godina i stari od 60 i od 70. Prolećne temperature u sred februara, kad im vreme nije i velike dnevne temperaturne razlike, razlog su što veliki broj Nišlija ima problem sa virusnim infekcijama. Zato savjetuju provetravanje prostora u kojem se boravi, kao i izbjegavanje gužvi.